Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Info Plus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a u nastavku gledamo vijesti dana za 4. maj. Pravoslavni vjernici s jutra slave Vaskrs. Tim povodom vjernicima i sveštenstvu čestitke uputili visoki državni zvaničnici kao i predstavnici političkih partija. Opštinska izborna komisija u Budvi odredila žrijebanjem raspored na glasačkom listiću za predstojeće lokalne izbore. Polaganjem vijenaca na mjestu tragedije u Duboni i Malom Orašju obilježena godišnjica od masovnog ubistva u kojem je stradalo 9, a ranjeno 12 mladih ljudi. U nedjelju pretežno sunčano sa temperaturom do 25 stepeni. Pravoslavni vjernici s jutra slave Vaskrs, najveći hrišćanski praznik kojim se proslavlja vaskrsenje Isusa Hrista i njegova pobjeda nad smrću. Tim povodom pravoslavnim vjernicima i sveštenstvu čestitke su uputili visoki državni zvaničnici kao i predstavnici političkih partija. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić čestito je predstojeći Vaskrs Patrijarhu Srpskom Porfiriju, Mitropolitu Crnogorsko-Primorskom Joanikiju, Episkopu Budimljansko-Nikšićkom Metodiju, Episkopu Zahumsko-Hercegovačkom Dimitriju, Episkopu Mileševskom Atanasiju i svim pravoslavnim vjernicima uz želju da vaskršnje dane provedu u zdravlju, miru i sreći. Mandić je istakao da nas ovaj praznik nad praznicima iznova podsjeća da život vječni uvijek pobjeđuje svaku prolaznost, a dobro trijumfuje nad zlom. Živimo u izazovnim vremenima kada je stradanje ljudi na svim meridijanima postala gotovo stalna pojava. Upravo zbog toga Vaskrs, naš najuzvišeniji praznik, uči nas da je molitva za mir i blagostanje najbolja odbrana koju kao vjerni ljudi imamo. Naša je sveta hrišćanska obaveza da istrajemo u neprestanoj borbi za sabornost, pomirenje i ljubav među ljudima. Jedino tako možemo očuvati Bogom dani mir i izgraditi bolju budućnost čitavog svijeta, zaključio je Mandić. Potpredsjednik vlade Aleksa Bečić uputio je čestitke mitropolitu Crnogorsko-Primorskom Joanikiju, episkopima, monaštvu, sveštenstvu i svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti povodom najvećeg hrišćanskog praznika. U ovim blagoslovenim danima, kada se u duhu mira i sloge okupljamo oko Hristove ljubavi i praštanja, želja mi je da svi ljudi u Crnoj Gori istraju na putu zajedništva sa osjećanjem i ljubavi, koje treba da preovladaju nad mržnjom, izdajom i svim ljudskim slabostima. Neka nas simbolika Vaskrsa oslikana u riječima našeg najvećeg pjesnika, Vaskrsenja ne biva bez smrti, podsjeti da kroz suočavanje sa životnim poteškoćama dublje razumijemo i više cijenimo vrijednosti mira, zajedništva i solidarnosti, naveo je Bečić. Ministar ljudskih i manjinskih prava Fatmir Đeka uputio je najsrdačnije čestitke pravoslavnim crkvenim velikodostojnicima, sveštenstvu, monaštvu i svim pravoslavnim vjernicima povodom jednog od najvećih hrišćanskih praznika Vaskrsa. Neka ovaj praznik ojača nadu i vjeru za bolju budućnost. Želim da dane Vaskrsa provedete u zdravlju sa svojim najbližima čineći dobra djela. Vrijednosti na koje Vaskrs podsjeća neka budu vodilja u svemu što činite za sebe, svoje bližnje i društvo u cjelini, poručio je Đeka. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević čestito je praznik Patrijarhu Srpskom Porfiriju, Mitropolitu Crnogorsko-Primorskom Joanikiju, Episkopu Budimljansko-Nikšićkom Metodiju, Episkopu Mileševskom Atanasiju, Episkopu Zahumsko-Hercegovačkom Dimitriju, sveštenstvu i vjernicima Srpske pravoslavne crkve tradicionalnim vaskršnjim pozdravom Hristos Voskrese, vaistinu Voskrese. Ali da bi Sin Božji vaskrsnuo, treba i mi kao narod da vaskrsnemo u moralnom, društvenom, duhovnom, materijalnom i sveukupnom smislu. Plašim se da kojim slučajem raspeti Hrist odluči da posjeti Crnu Goru, malo bi ga ko od nas prepoznao u ovoj jurnjavi za prolaznim, što je možda i utješnije u odnosu na onog inkvizitora iz Sevilje o kom Dostojevski piše, koji je ljudima presuđivao u ime Gospoda, a onda kad je vidio Gospoda, istjerao ga iz grada zaprijetivši mu da će ga ponovo razapeti jer mu kvari posao, naveo je između ostalog Knežević. Predsjednica Skupštine glavnog grada Jelena Borovinić-Bojović uputila je čestitku Patrijarhu Porfiriju, Mitropolitu Crnogorsko-Primorskom Joanikiju, monaštvu i sveštenstvu Srpske pravoslavne crkve, kao i pravoslavnim vjernicima u Podgorici i Crnoj Gori povodom nastupajućeg Vaskrsa. Želim da naš najveći hrišćanski praznik svima vama i vašim domovima donese radost, mir i ljubav kao najveći dar koji je čovječanstvo dobilo.
Vaskrs kao obećanje vječnog života praznik je koji uvijek iznova obnavlja u nama nadu, vjeru i snagu, da stvaramo i djelamo na ostvarenju potencijala koje imamo i kao ličnosti i kao društvo. Zato želim svima vama pojedinačno, ali i cijelom našom narodu, vaskrsenje svega što je lijepo, dobro i plemenito, svega što je u korist budućnosti naše djece, naših prijatelja i susjeda. Hristos vaskrse, napisala je Borovinić Bojović. Predsjednik Bošnjačke stranke Ervin Ibrahimović uputio čestitku pravoslavnim vjernicima i svještenstvu povodom nastupajućeg Vaskrsa. Vjerski praznici su prava prilika da se podsjetimo na važnost jedinstva, solidarnosti, društvenog i porodičnog mira. Cijeneći i čuvajući bogatstvo različitosti koje od uvijek u Crnoj Gori baštinimo, gradimo društvo sloge i povjerenja, poručio Ibrahimović. Neka ovaj praznik donese blagostanje, zdravlje i duhovni mir i još jednom podsjeti na važnost međusobnog uvažavanja, tolerancije, povjerenja i razumijevanja, bez obzira na vjeru, naciju ili političko opredjeljenje, navodi se u čestitki Ibrahimovića. Liberalna partija je čestitala Vaskrs svim građanima pravoslavne vjeroispovijesti, sveštenstvu i svima koji taj praznik slave po julijanskom kalendaru. Neka praznični dani pred nama budu prilika da se podsjetimo vrijednosti zajedništva, praštanja i bratstva među svim ljudima. Crna Gora uvijek je živjela zajedništvo koje je najveća vrijednost našeg društva, pa u vaskršnjim danima podijelimo radost sa svima, prijateljima, komšijama i dragim ljudima. Želimo vam svaku ličnu i porodičnu sreću, zdravlje i radost, navodi se u čestitki. Info Plus nastavljamo vijestima sa domaće političke scene. Potpredsjednik vlade Dragoslav Čekić saopštio je da Socijalistička narodna partija, čiji je on potpredsjednik, smatra da ne bi bilo dobro da Crna Gora u Ujedinjenim nacijama podrži rezoluciju o Srebrenici, jer to može dodatno podići tenzije u čitavom regionu, pa i u Crnoj Gori. On je u izjavi za dan kazao da će glasati protiv ako platforma o glasanju u Ujedinjenim nacijama bude na dnevnom redu vlade. SNP ima svoj stav koji smo već iznijeli u parlamentu prije 3 godine, kada je bilo govora o sličnoj temi. Naš stav je jasan. Mi smo protiv svih zločina i za to da se osude svi zločini, bez obzira sa koje strane dolaze. Ipak ne možemo dozvoliti da se bilo koji narod naziva genocidnim i da se na taj način stigmatizuje, odnosno da od jednog naroda generalno pravimo neku nepoželjnu sliku u svijetu, istakao je Čekić. On naglašava da bi SNP ovako reagovao i da je u pitanju neki drugi narod. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević čestitao je Milošu Vučeviću izbor za predsjednika vlade Republike Srbije. Knežević je kazao da vjeruje da će Vučević uspješno voditi vladu Srbije, u kojoj će ministri odgovoriti svim složenim zadacima, afirmišući saradnju Srbije sa Crnom Gorom i svim ostalim državama u regionu i šire. Lider Pokreta za promjene Nebojša Medojević kazao je da je lista čekanja na ortopedskoj klinici 10 puta veća nego prije ukidanja doprinosa za zdravstvo kroz program Evropa sad 1. Medojević smatra da je ukidanje obaveznog doprinosa za zdravstvo i podizanje plate zaposlenima za taj procenat dovelo do haosa u zdravstvenom sistemu. Ukidanjem izvornih prihoda fonda poremećen je sistem finansiranja javnog zdravstva, sistem javnih nabavki lijekova i medicinskih sredstava i opreme i ugrožen je rad državne veledrogerije Montefarma. Skoro da je nemoguće planirati javne nabavke u situaciji kada fond zdravstva nema svoje redovne prihode, ističe Medojević. On je kazao i da je došlo do nagle ekspanzije privatnog zdravstvenog sistema. Opštinska izborna komisija u Budvi odredila je danas žrijebanjem raspored na glasačkom listiću za predstojeće lokalne izbore koji su zakazani za 26. maj. Raspored lokalnih političkih subjekata je sljedeći. Pod 1. Budva, naš grad, čiji je nosilac Nikola Jovanović. Broj 2. Demokrate, ojačaj, obnovi, oživi, Budva odlučuje, Đorđe Zenović.
Broj 3 za budućnost Budve, Budva otvoreni grad koju predvodi Mladen Mikljelj. Broj 4 Evropa sad, Budva ima šansu, dr. Predrag Zenović. Broj 5 Crnogorska evropska partija, Nova Kadžić. Broj 6 Budva može bolje, profesor dr. Nikola Milović, DPS. Broj 7 URA, dr. Dritan Abazović, drugačije. Broj 8 Čist izbor, Petar Odžić, SDP, SD, Liberalna partija i građani. Broj 9 Građanska akcija, dr. Božidar Vujičić, za stvarne promjene. Ovo je jedan dio izbornog ciklusa i meni je važno da je sve bilo transparentno. Predstavnici svih političkih subjekata su bili prisutni, tako da preostaje da im svima poželim sreću, izjavio je predsjednik opštinske izborne komisije Đorđije Vujović. U nastavku Infoplusa ostale vijesti i aktuelnosti. Predsjednik građanskog pokreta URA Dritan Abazović kazao je da je država od trajekta Kamenari Lepetane za godinu prihodovala više od 8 miliona eura. Kako je rekao, ukoliko oduzmemo fiksne troškove koji na mjesečnom nivou iznose oko 150.000 eura i naravno amortizaciju, čisti profit države, odnosno javnog preduzeća Morsko dobro, koji upravlja linijom, veći je od 4 miliona eura u prvoj godini poslovanja. To je nevjerovatnih 20 puta više nego što je država dobijala kada je linijom upravljala privatna kompanija bliska bivšem režimu, rekao je Abazović. Zamislite sada situaciju da je država kojim slučajem prethodne dvije decenije upravljala linijom, kolika bi zarada bila i šta bi sve moglo da se izgradi za taj novac, istakao je Abazović. Generalno posmatrano, ono što sad karakteriše tržište jeste određena stabilnost i prema trenutnoj situaciji ne bi trebalo da bude velikih oscilacija cijena naftnih derivata, rečeno je portalu Adria iz Udruženja naftnih kompanija Crne Gore. Bitno je naglasiti da kako se primiče ljetnja sezona i one najave koje smo imali ranije, može doći do blagog rasta cijena, ali kako je trenutno stanje, mislimo da neće doći do značajnih promjena. Ono što se može desiti je da prema ranijim projekcijama dođe do pomjeranja cijene najviše za oko 10%, kazali su iz Udruženja naftnih kompanija. Prihodi od doprinosa na zarade porasli su u prvom kvartalu za 22,5%, ali bez obzira na veće prihode, deficit fonda penzijsko-invalidskog osiguranja porastao je na 34,85%. Iz fonda PIO su za dan kazali da su prihodi od doprinosa u prvom kvartalu uvećani za 20,6 miliona, dok je deficit iznosio oko 39 miliona. Razlog za toliki deficit je povećanje minimalnih penzija na 450 eura od januara. Također, kako su istakli, važno je imati u vidu i da je uslijed prethodno pomenutog značajnog uvećanja iznosa najniže penzije pravo da im se ponovo uspostavi isplata penzije zatražilo i ostvarilo oko 4000 korisnica naknade za majke sa troje i više djece. Zemljotres jačine 2,7 stepeni Richterove skale registrovan je danas u Crnoj Gori. Prema podacima Evromediteranskog seizmološkog centra, zemljotres je zabilježen u 10 sati i 39 minuta, 35 km sjeverozapadno od Podgorice. Kako se navodi, epicentar je bio na dubini od 10 km. U nastavku Infoplusa slijede vijesti iz regiona. Polaganjem vijenaca na mjestu tragedije u Duboni i Malom Orašju obilježena je godišnjica od masovnog ubistva u kojoj je stradalo 9, a ranjeno 12 mladih ljudi. Na godišnjicu masovnog ubistva u selima Mladenovačke i Smederevske opštine održan je komemorativni program na terenu fudbalskog kluba Ravni Gaj.
Prvo je prikazan polučasovni dokumentarni film pod nazivom Nebeska družina, održani recital, a nakon toga memorijalni turnir u fudbalu. Turnir je bio humanitarnog karaktera, a prikupljeni novac biće iskorišćen za nastavak oporavka povrijeđenih. Predsjednik vlade Srbije Miloš Vučević položio je cvijeće zajedno sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem na mjestu masovnih ubistava u Duboni i Malom Orašju i tom prilikom poručio da Srbija nikada neće zaboraviti ubijene u tom masakru koji se dogodio 4. maja prošle godine. Danas, na Veliku subotu, navršilo se tačno godinu dana od masakra u Malom Orašu i Duboni. U Duboni su ubijeni Milan, Kristine i Dalibor, zatim su iz ruku istog ubice u Malom Orašu Hicima ustrijeljeni Nemanja, Lazar, Marko, Aleksandar i Nikola. Srbije vas, djeco, nikad neće prežaliti, napisao je Vučević na svojoj Instagram stranici. Komemorativnom skupu prisustvovali su i roditelji stradalih u masovnoj pucnjavi u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, koji su položili cvijeće u školskom dvorištu u Duboni, gdje su ubijeni Milan i Kristina Panić i Dalibor Todorović, a onda se uputili ka Malom Orašu, gdje su položili cvijeće i na spomeniku Ravnom Gaju, mjestu stradanja šestorice mladića. Uroš Blažić, optužen za teško ubistvo, čeka suđenje u pritvoru. Pripremno ročište pred početak suđenja zakazano je za 23. maj. Dvije žrtve bile su maloljetne, najmlađa imala 14, a najstarija 25 godina. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je povodom navoda da veći broj Bošnjaka sjutro u Potočarima planira okupljanje kako bi isprovocirala Srbe i tako izazvali incidente, da je to stvar za nadležne službe u Srpskoj koje će to veoma efikasno riješiti. Vjerujem da postoje takvi umovi koji bi pokušali na takav način nešto da spreme, ali u svakom slučaju treba dati priliku službama da završe to sve, da ne bude nikakvih spekulacija, istakao je Dodik. Dodik je naglasio da stvari treba smiriti i preduzeti sve zakonske i druge mjere kako bi se napravila potpuno bezbjednosno neutralna sredina. Povodom snimka sa skupa u Hrvatskom državnom arhivu u Zagrebu, na kojem je predstavljena knjiga Homogena Srbije 1941. autora Stjepana Loze, a koja je objavljena društvenim mrežama, više javno tužilaštvo u Beogradu formiralo je predmet zbog krivičnog djela izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje i netrpeljivosti iz člana 317 krivičnog zakonika. Na snimku se mogu čuti izjave autora i drugih učesnika skupa u kojima se zamjenom teza i izvrtanjem historijskih činjenica Srbi lažno optužuju za genocid nad Hrvatima tokom Drugog svjetskog rata i kasnije. Više javno tužilaštvo u Beogradu će, kako je saopšteno, preduzeti sve mjere i radnje iz svoje nadležnosti kako bi utvrdilo sve sporne činjenice i postojanje elemenata bića krivičnog djela. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a najnovije informacije uvijek možete potražiti i na našem portalu adria.tv. Lijepo i ugodno večer vam želim uz program naše televizije. Do gledanja. Uvaženi gledaoci, gledate vremensku prognozu. Danas nas u južnim i centralnim predjelima očekuje promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, uz uslove za ponegdje slabu kišu ili kratkotrajan pljusak. Na sjeveru će biti umjereno do pretežno oblačno, ponegdje sa kišom. U popodnevnim satima ili krajem dana postepeno razvedravanje. Vjetar će biti slab do umjeren, ponegdje i pojačan sjevernih smjerova. Kada je riječ o temperaturi, jutarnja temperatura vazduha će se kretati od 3 do 13, dok će najviša dnevna biti od 11 do 23 stepena. U Podgorici će biti promjenjivo oblačno, uglavnom suvo, a u drugom dijelu dana sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura vazduha oko 12, najviša dnevna do 22 stepena.